S imenom Allaha svemilosnog, milostivog. Jasin. Tako mi Kur'ana usavršenog. Ti si uistinu jedan od poslanih, na pravom putu. On, Kur'an je objava silnoga i milostivoga, da upozoravaš narod čiji preci nisu bili upozoravani, pa je nehajan. O većini njih već se obistinila riječ, pa oni neće vjerovati. Mi smo na njihove vratove sindžire stavili, a ruke su im na podbratke privezane, pa su oni glava zadignutih. Ispred i iza njih smo pregradu metnuli i na oči im kopreno stavili, pa oni ne vide. I njima je svejedno upozoravao ih ti ili ih ne upozoravao. Oni neće vjerovati. Tvoje upozoravanje koristi samo onome koji opomenu slijedi i svemilosnog se boji i kada ga niko ne vidi. Njega obraduj oprostom i nagradom lijepom. Mi zaista mrtve oživljavamo i mi bilježimo ono što su uradili i tragove koje iza sebe ostave. Sve smo mi to u knjizi jasnoj pobrojali. Navedi im kao primjer stanovnike jednog naselja, kad su im došli poslanici, kad im mi poslasmo dvojicu, ali ih oni lažnim smatraše. I pojačasmo trećim, pa rekoše, mi smo zaista vama poslani. Vi ste ljudi kao i mi, oni odgovoriše. Svemilosni nije objavio ništa, vi neistinu govorite. Gospodar naš zna da smo doista vama poslani, rekoše oni, i dužni smo samo da jasno obznanimo. Oni rekoše, mi slutimo da nam nesreću donosite, ako se ne okanite, kamenovat ćemo vas i sigurno će vas zadesiti bolna patnja od nas. Vaša zlosutnja je s vama, rekoše oni, zar zato što ste upozoreni? Šta više, vi ste narod koji svaku mjeru prelazi. Iz kraja grada žurno dođe jedan čovjek i reče, o narode moj, slijedite one koji su poslani, slijedite one koji od vas ne traže nikakvu nagradu, a i sami slijede uputu. Zašto da ne budemo u ibadetu onome koji me je stvorio, a njemu ćete biti vraćeni? Zar da prihvatim druge bogove mimo njega? Ako svemilosni hoće da me snađe neko zlo, njihovo posredovanje neće mi biti ni od kakve koristi i oni me neće moći spasiti. A sigurno bih tada u očitoj zabludi bio. Ja vjerujem u Gospodara vašeg, čujte me. I bi rečeno, uđi u džennet. A on reče, kad bi narod moj samo znao zašto mi je Gospodar moj oprostio i učinio da budem među počastvovanim. I protiv naroda njegova, poslije njega, mi nismo vojsku s neba poslali, niti smo je inače slali. Samo je bio jedan užasan krik i oni odjednom utrnuti pomrli. O ljudske žalosti, ni jedan poslanik im nije došao, a da ga nisu izrugivali. Kako oni ne uvide koliko smo prije njih naroda uništili i da im se oni neće vratiti, a svi oni bit će zajedno pred nas dovedeni. Znak im je mrtva zemlja. Mi joj život dajemo i činimo da iz nje niče žito pa ga oni jedu. Mi smo po njoj stvorili bašće, palmike i vinograde i učinili da iz nje izvori izviru, da oni jedu plodove njihove, a nisu to ruke njihove privrijedile. Pa zašto neće da budu zahvalni? Neka je slavljen i uzvišen onaj koji je u svemu parove stvorio, u onome što iz zemlje niče, u njima samima i u onome što oni ne znaju. I noć im je znak. Odvajamo od nje dan i oni odjednom u mraku. I sunce se kreće do svog staništa. To je odredba silnoga i sveznajućeg. I mjesecu smo odredili položaje. I on se uvijek ponovo vraća kao stari savijeni palmin prut. Niti sunce može mjesec dostići, niti noć
dan preteći, svi oni u svemiru plove. Znak im je i to što smo pretke njihove u lađi krcatoj prevezli i što smo za njih, slične njoj, stvorili ono na čemu se voze. I ako želimo, mi ih potopimo i niko im u pomoć neće priteći, niti će biti izbavljeni, osim našom milošću. I da bi do roka određenog uživali. A kad im se rekne, bojte se onoga što se prije vas dogodilo i onoga što vas čeka da biste pomilovani bili, i ne dođe im ni jedan znak od znakova Gospodara njihova kojim oni leđa ne okrenuše. A kad im se kaže, udjeljujte od onoga što vam Allah daje, onda nevjernici govore onima koji vjeruju, zar da hranim onoga koga je Allah, da je htio, mogao nahraniti? Vi ste uistinu u jasnoj zabludi. I govore, kad će već jednom to obećanje, ako istinu govorite? A ne čekaju drugo do jedan strašni zvuk, koji će ih, dok se budu jedni s drugima prepirali, obuzeti. Pa neće moći ništa oporučiti, niti se porodici svojoj vratiti. I puhnuće se u rog, a oni iz grobova prema Gospodaru svome hrle. Reći će, teško nama, ko nas iz naših grobova oživi? Ovo je ono što je obećao svemilosni, a poslanici su istinu govorili. Biće to samo jedan strašni zvuk, a oni pred nas svi dovedeni. Danas se nikome neće zulum učiniti i vi ćete samo prema onome kako ste radili nagrađeni biti. Doista će stanovnici dženneta taj dan biti zauzeti u nasladama uživajući. Oni i supruge njihove bit će u hladovini na ukrašenim divanima naslonjeni. U njemu će imati voća i ono što budu željeli. Selam vama, bit će riječi Gospodara milostivog. A vi, o prestupnici, danas se odvojite. O sinovi Ademovi, zar vam nisam naredio, ne obožavajte šeitana, on vam je neprijatelj otvoreni, već ibadet činite meni, to je pravi put. On je mnoge od vas u zabludu odveo, kako niste razumjeli. Ovo je džehennem koji vam je obećan. Uđite danas u njega i vrelinu njegovu trpite zato što ste poricali. Danas ćemo im usta zapečatiti, ruke njihove će nam govoriti, a noge njihove će o onom što su radili svjedočiti. Da smo htjeli, oči bi njihove poravnali, slijepim ih učinili, pa kad bi na put pošli, kako bi vidjeli? A da smo htjeli, mogli smo ih na mjestu na kojem su u nešto pretvoriti, pa ne bi mogli ni naprijed ni nazad ići. Onome kome dug život damo, mi mu izgled nagore izmijenimo, zar oni ne razumiju? Mi poslanika nismo pjesništvo učili, to mu ne priliči. Ovo je samo pouka, Kur'an jasni. Da upozorava onoga ko živje i da se riječ o kazni za nevjernike obistini. Kako oni ne vide da mi sami od onoga što su naše ruke učinile, njima stoku stvaramo i da oni njome raspolažu kao vlasnici. I da smo im dali da se njome služe, na nekima jašu, a nekima se hrane. I drugih koristi od nje imaju i pića, pa zašto nisu zahvalni? I pored Allaha, druge kao bogove prihvataju, ne bili potpomognuti bili. Oni im, međutim, neće moći pomoći, a oni su im vojska poslušna. I nek te ne žaloste riječi njihove, mi doista znamo i ono što oni kriju i ono što pokazuju. Kako čovjek ne vidi da ga mi od kapi sjemena stvaramo i opet otvoreno osporava. I nama navodi primjer, a zaboravlja kako je stvoren. I govori, ko će oživjeti kosti kad budu truhle? Reci, oživjet će ih onaj koji ih je prvi put stvorio. On dobro zna sve što je stvorio. Onaj koji vam iz zelenog drveća vatru stvara i vi njome potpaljujete.
Zar onaj koji je stvorio nebesa i zemlju nije kadar stvoriti njima slične? Jeste, on je stvoritelj, sveznajući. A njegova naredba, kada nešto hoće, jeste da samo zato rekne budi i ono bude. Pa neka je uzvišen onaj u čijoj je ruci vlast nad svim i njemu ćete vraćeni biti. Istinu je rekao uzvišeni Allah.